Dobroveče. U prvom ovonedeljnom izdanju emisije Grad kratko izdvajamo najvažnije vijesti iz Bijeljine ovog ponedeljka. Povodom Međunarodnog dana nestale djece 25. maja Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske policijska uprava Bijeljina sprovelo je danas preventivnu kampanju u osnovnoj školi Knez Ivo Cemberije pod nazivom Rastimo zajedno. Prema podacima Odjeljenja za poljoprivredu grada Bijeljina, poljoprivrednici u Semberiji 2017. godine proizveli su najviše paprike. Kupus, po kom je Semberija prepoznatljiva, našao se tek na petom mjestu. Na Slobomir P. univerzitetu sinoć je zatvoreno 6. međunarodno pijanističko takmičenje SIMC 2019. Predstavnici Udruženja građana potpisali su danas sa gradonačelnikom Bijeljine ugovore o sufinansiranju 27 projekata omladinskih i drugih udruženja i nevladinih organizacija za čiju realizaciju je iz gradske kase izdvojeno 48.300 maraka. Za projekte 3 omladinska udruženja izdvojeno je ukupno 4.900 konvertibilnih maraka, dok je za projekte preostale 24 udruženja izdvojeno 43.400 maraka. Za sufinansiranje projektnih prijedloga ove godine iz gradskog budžeta izdvojeno je 490.400 konvertibilnih maraka, dok je 130.000 namijenjeno finansiranju programa rada udruženja od opšteg interesa za grad Bijeljina. A povodom Međunarodnog dana nestale djece 25. maja Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske, policijska uprava Bijeljina, sprovelo je danas preventivnu kampanju pod nazivom Rastimo zajedno. Cilj ove kampanje je podizanje svijesti o potrebi zaštite djece na putu od kuće do škole i nazad. Ciljna grupa današnjeg predavanja bili su učenici drugog i trećeg razreda sa osnovnim savjetima policijskih službenika kako da se djeca ponašaju na putu od kuće do škole. Predavanje je održano u osnovnoj školi Knez Ivo Cemberije. Naravno da je njima potrebnije pričati o bezbjednosti nego učenicima 7., 8. ili 9. razreda jer oni već imaju informacije kako da bezbjedno dolaze ili odlaze iz škole i kako treba da se ponašaju kada nisu u školi. Kada je veliki odmor u prvoj smjeni, drugoj smjeni, dolazak učenika na nastavu, odlazak sa nastave, prisutan je predstavnik policije tu kod našeg semafora koji vodi računa o bezbjednosti prelaska djece preko ulice, u stvari isprati sva dešavanja u toku odmora, dolaska ili odlaska sa nastave. Policijski službenici dijelili su i letke građanima koji sadrže savjete šta treba uraditi u slučaju nestanka djece, ali su i savjetovali školarce kako da postupaju sa nepoznatima. Pošto je 25. maj, Međunarodni dan nestale djece, mi ćemo pokušati ovom uzrastu od drugog i trećeg razreda. To je ta neka kritična kategorija djece koja su lako povodljivi, prihvataju sve i poklone i svašta nešto, pa ćemo pokušati da im približimo probleme s kojim mogu da se susreću od kuće do škole i od škole do kuće, a pogotovo u pitanju kada je u pitanju nestanak, otmica djece, kidnapovanje djece, da ne bi nasjeli na te provokacije, da ne bi nasjeli na prihvatanje kakvih poklona, znači te neke situacije koje njima mogu da se dogode na putu od škole do kuće i od kući do škole. Na svu sreću, Bosna i Hercegovina, a i Republika Srpska, nemamo puno takvih slučajeva. Znači, u protekloj godini otprilike nekih 7 slučajeva se dogodilo na nivou Ministarstva unutrašnjih poslova gdje su prijavljeni nestanci djece, pa smo mi to istraživali i uglavnom su to bila odlasci djece od kuće zbog nekakvog nezadovoljstva, zbog neslaganja s roditeljima. Ovdje bi se moglo pričati malo i o odnosu porodičnom, znači jer sve potiče iz porodice, sve počinje iz kuće. Ako su djeca fino obrazovana, vaspitana, znači neće im se to događati. Međutim, nikad ne treba to prepuštati slučaju. Svako nestanak djeteta treba odmah prijavljivati. Dobro je što su sad i ove zakonske procedure tako usklađene da više nema onog čekanja 24 časa, nego se to ide odmah u potragu za djetetom. Tokom sljedeće sedmice predavanje će biti održana i u osnovnim školama Vuk Karadžić i Sveti Sava u Bijeljini. Bijeljinski strijelci su danas od podne u pripravnosti zbog najavljenih vremenskih nepogoda, potvrdio je to Milislav Trifunović sa protivgradne stanice u Popovima. Nestabilno vrijeme koje je najavljeno za naredne dane budnim drži i 24 strijelca sa isto toliko protivgradnih stanica na području Semberije, a prema Trifunovićevim riječima strijelci su u pripravnosti zbog najavljenog nestabilnog vremena. Mi smo u pripravnosti kako bismo, ako bude bilo potrebno, ispaljivanjem protivgradnih raketa spriječili gradonosne oblake da nanesu
štetu u ovom području, kaže on. Navodi da svaka od 24 protivgradne stanice u svakom trenutku na zalihi ima 6 raketa koje se ispaljuju na dojavu centra, a umeđu vremenu strijelci budno prate dojave i uputstva. Sembrija je poznata kao jedan od najplodnijih dijelova Republike Srpske. Na sembrskim oranicama uspijevaju najrazličitije sorte povrća. A da li znate kog povrća su Semberci prošle godine najviše proizveli? Ukoliko ste pomislili na kupus, prevarili ste se. Statistika kaže da su Semberci ipak paprikari, a ne kupusari. Kupus, po kom je Semberija prepoznatljiva, tek je na 5. mjestu 2017. godine je proizvedeno 6.900 tona kupusa na površini od 230 hektara. Prema podacima Odjeljenja za poljoprivredu grada Bijeljina, poljoprivrednici u Semberiji 2017. godine proizveli su najviše paprike. Od skoro 70.000 tona, koliko je ukupno proizvedeno povrća, povrtlari su proizveli blizu 20.000 tona paprike na 500 hektara. U plasteničkoj proizvodnji paprika je sigurno najzastupljeniji krastavac. A kad se tiče na otvorenom polju, to su mrkva, kupus, lukovi, krompiri, znači jednostavno sve je paralelno, jednak sve u nekom ovom viđenju. Kupus je postao tako jedna teška kultura za proizvest. Nekad je to bilo samo kad stavite, bacite ga na njivu i se sam omlatu s dva navodnjavanja, uspijete ga proizvest. Sad je tu zaštita jača nego u proizvodnju paprike. Kupus je postao atraktivan, nekoliko već ljudi na području Semberije radi kišljenje kupusa. Poznat smo kao centar, a imamo dobar dio područja grada Bijeljine, znači gdje zemljište nije zaraženo raznim bolestima, za razliku od 2-3 sela koje imaju na području grada Bijeljine, koji imaju ozbiljan problem proizvesti kupusnjače uopšte. Znači, da li to bio karfiol, da li kupus, da li kelj, nije bitno u toj priči. Tako da, budućnost će biti sigurno proizvodnju kupusa, a paprika na otvornom, što ste me pitali, teško će se moći proizvesti više ikada zbog tih bolesti. Dugogodišnji poljoprivredni proizvođač Mladen Lazić iz Golog Brda ipak smatra da smo još uvijek kupusarski kraj, te da je primat zadnjih godina uzela plastenička proizvodnja i proizvodnja kupusa, koja ide ka osavremenjavanju poljoprivredne proizvodnje u Semberiji. Idemo, znači, na ljetne, rane ljetne kulture koje se proizvode u plastenicima i kasne ozime kulture koje su kao kupus, cvekla, rotkva. I mislim da se u tom dijelu poljoprivreda osavremenjava, da se pravi magacini, da se pravi trapovi za lagerovanje i da će u budućnosti Sembera i ostati poznata po tim artiklima. Znači ostajemo kupusari. U ljetnom periodu tradicionalno se radi dinja i lubenica. I šljiva je također suvereni vladar proizvodnje voća u Semberi 2017. godine bila. Prate je kruška, jabuka i trešnja. Dodjelom nagrada prvonagrađenima u disciplini klavir solo i koncertom najboljih takmičara, sinoć je na Slobomir P. univerzitetu zatvoreno 6. po redu međunarodno pijanističko takmičenje. Od 16. do 19. maja Slobomir P. univerzitet je bio domaćin mladim pijanistima koji su se takmičili u kategorijama klavir solo, klavirski duo i uporedni klavir. Učestvovalo je preko 200 takmičara iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske i Crne Gore, a kandidate je ocjenjivao žiri sastavljen od pijaniste i pedagoga internacionalnog renomea. Mogu da iskažem veliko zadovoljstvo što smo i ovaj put odradili ono što je suština ovog takmičenja, a to je u pronalasku mladih talenata. Tako da evo, mi ćemo večeras proglasiti od 200 znači, takmičara koji su pristupili, dva najbolja u mlađoj kategoriji, to je Benjamin Golić koji nam dolazi iz Tuzle, profesorka koja je radila sa njim je Slađana Dedić i u starim kategorijama Nikola Đorojević, iz Prijedola, klasa profesorka Borjana Kurtović. Mladi pijanisti sa takmičenja nose pozitivne utiske. Ja sam Nikola Đorojević, dolazim iz Prijedora, idem u srednju muzičku školu Savo Balaban Prijedor i u klasi sam Borjane Kurtović-Stevanić. Evo, čuli smo da si posebnu nagradu dobio na ovom takmičenju. Da, osvojio sam laureat starih kategorija i nosim jako lijepe utiske sa ovog takmičenja, a ovo mi je već treći put da ovdje dolazim. Rekao si, evo, već treći put dolaziš, možeš li da uporediš malo sa prethodnim takmičenjima i svoj razvoj, a i razvoj ovog festivala? Svaka godina je bila posebna i osvojio sam svake godine specijalnu nagradu, ali prvi put laureat. Zovem se Neila, imam 8 godina i dolazim iz Tuzle. Evo, ti se takmičila ovdje na Slobomir univerzitetu. Koju nagradu si osvojila? Prvu. U kojoj kategoriji? U predkategoriji. Kako je bilo na takmičenju? Kako se tebi sve ovo činilo? Pa, bilo je vrlo lijepo. Koliko dugo već sviraš klavir? Pa, sviram godinu dana.
i još nekoliko mjeseci, ne znam tačno. I reci mi, jesi osvajala još neke nagrade? Da. Jesu uvijek bile prva mjesta? Da. Ja sam Benjamin Goletić, u klasi sam profesorice Slađane Dedić, idem u osnovnu muzičku školu u Tuzli. I tako. I tako, kako ti se čini danas ovo takmičenje na Slobomiru Pe univerzitetu? Sve jako lijepo, mislim divna je atmosfera, to najprije. Klaviri su isto odlični, jedno tako fine. Pretpostavljam da je bilo još dosta takmičenja iza tebe. Kakve utiske nosiš i koju si nagradu osvojio na ovom takmičenju? Na ovom takmičenju osvojio sam nagradu od 100 bodova i pa na prošlim takmičenjima isto tako bilo super. Atmosfera je generalno na takmičenjima lijepa. A u žiriju takmičenja našli su se ugledni pijanisti i pedagozi iz Njemačke, Srbije, Španije i Bosne i Hercegovine. Uvijek ima dobre deci, talentovani, uvijek ima kolega fantastičnih koji lijepo rade, koji su entuzijasti, znaju posao, naprave. Tako da uvijek ovo bude jedan praznik muzike, veći praznik, manji praznik, ali uvek praznik. Koliko je žiriju bilo teško da izabere najbolje? Pretpostavljam da su se neke nijanse gledale. Nije teško, zato što takmičenja postoje zbog da bi se sposobnoj deci dao podstrek. Ovo nije ispit. Za ispite postoje škole. Prvi razred, drugi je srednja škola. Ovo je takmičenje, znači tu dođu deca koja u sebe nose umetnički potencijal. Tokom trajanja takmičenja održana su i stručna predavanja i klavirske radionice. Međunarodno pijanističko takmičenje održava se svake druge godine u organizaciji Akademije umjetnosti Slobomir P. univerziteta. Sutra u periodu od 8 do 16 časova elektroprenos Bosne i Hercegovine izvodiće radove na trafostanici 110 kW Bijeljina 4. U tom periodu će i Elektro Bijeljina izvesti godišnji remont na dalekovodima Janja 4, Janja 6, Industrija, FSP, Glavičice i Diopilice. U pomenutom periodu bez snabdevanja električnom energijom bit će oko 6.000 kupaca u naseljenim mjestima Janja, Obrež, Johovac, Ruhotina, Čengić, Bjeloševac, Modran, Čardačine, Glogovac, Kojičinovac, Ljeskovac, Kacevac, Brđani i Banjica. Kupci se mole za razumijevanje jer su pomenuti radovi neophodni u stvaranju uslova za kvalitetno snabdijevanje električnom energijom, poručuju iz Elektro Bijeljine. A evo kako nam još vijesti u vidu servisnih informacija iz Elektro Bijeljine stižu za sutra. Što se tiče vremenskih prilika, iz Hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske poručuju danas utorak očekuje promjenljivo oblačno vrijeme sa sunčanim intervalima, ali i nestabilno uz mjestimičnu kišu i pljuskove. Najprije u Hercegovini i na jugozapadu zemlje, a potom u većini krajeva. Minimalna temperatura vazduha sutra od 7 do 13, na planinama od 5, najviša dnevna od 16 do 21, na planinama od 13 stepeni Celzijusa. Još jedan put kratko, podsjećamo se na najvažnije vijesti iz grada danas. Povodom Međunarodnog dana nestale djece 25. maja Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske policijska uprava Bijeljina sprovelo je danas preventivnu kampanju u osnovnoj školi Knez Ivo Cemberije pod nazivom Rastimo zajedno. Prema podacima Odjeljenja za poljoprivredu grada Bijeljina, poljoprivrednici u Semberiji 2017. godine proizveli su najviše paprike. Kupus, po kom je Semberija prepoznatljiva, našao se tek na 5. mjestu. Na Slobomir P. univerzitetu sinoć je zatvoreno 6. međunarodno pijanističko takmičenje SIMC 2019. Gradske vijesti radio televizije Slobomir su završene. Sa vama smo ponovo u novom terminu od 19.30. Hvala za pažnju.